Članovi Komisije za borbu protiv korupcije izjašnjavali su se uglavnom o anonimnim predstavkama građana, kao i informacijama kantonalne službe za inspekcijske poslove. Sve predstavke i informacije koje su prošle današnju komisiju poslane su nadležnim inspekcijama i ministarstvima na dalje razmatranje. Imali smo odgovore vezane za ranije postavljene predstavke. Dobili smo informacije, znači, od inspekcija. Evo, kad je u pitanju neko se žalio na nepravilnosti prilikom slanja djece na ekskurzije, inspekcije su utvrdile da su ekskurzije obavljanje u skladu sa propisima koji su propisani za tu vrstu posla. Po tekućim pitanjima komisija se izjašnjavala o pitanjima duplog zapošljavanja na Univerzitetu u Tuzli, odnosno zapošljavanja na dva radna mjesta. U kakvim formama komisija dobija predstavke od strane pojedinih profesora sa Univerziteta u Tuzli i to da nismo nikad dobili informaciju vezanu za dupla upošljavanja profesora, znači dvojna upošljavanja pojedinih profesora na Tuzlanskom univerzitetu. Ono o čemu je komisija također raspravljala je i informacija kantonalne uprave za inspekcijske poslove u vezi sa predstavkom pijačnih trgovaca gradske pijace Živinice, kao i o anonimnoj predstavci grupe građana mjesne zajednice Stupari.